Dobrodošli u intervju premijera Kurtija o aktualnom političkom momentu. U toku je 21. Dokufest, blok novosti iz svijeta. Poštovani gledatelji, ovo su vijesti. Informativna emisija na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Premijer Kosova Albin Kurti je izjavio da neće razgovarati o odlukama o registarskim tablicama i ulaznim dokumentima na sastanku koji će imati sa srbijanskim predsjednikom Aleksandrom Vučićem 18. augusta u Briselu. Da bi se izbjegle tenzije od 31. jula 1. septembra, međunarodni faktor mora da odbije Beograd u njegovom destruktivnom pristupu Kosovu, izjavio je to u intervju za Slobodnu Europu. U opštinama na sjeveru Kosova 31. jula postojala je opasnost da situacija preraste u oružani sukob, jer se sa barikada koje su bile postavljene na sjeveru zemlje moglo pucati iz oružja na vozila i ljude koji prolaze. Ne bih rekao da je rizik veoma visok, jer ovdje imamo i kontingent NATO, ali svakako je visok, jer smo mi demokratija koja ima autokratiju na granicama, kazao je Kurti, dodajući da su prije invazije na Ukrajinu prilike bile male, ali da se sada situacija promijenila. Te da ako bude druge epizode, na primjeru, pri Destrovlju, onda će vjerovatnoća da će se desiti treći rat na Zapadnom Balkanu, a posebno na Kosovu, biti veoma velika, rekao je on. Govoreći o novim recipročnim mjerama prema Srbiji, premijer Kurti je još jednom potvrdio rok od 2 mjeseca, dok je povodom napada na policiju Kosova na sjeveru Kurti rekao da tužilaštvo istražuje slučaj. To su bili ljudi na platnom spisku Beograda koji rade u nelegalnim strukturama na sjeveru Kosova, a neki od njih su zaista bili kriminalci. Pošto su prošle godine završili na crnoj listi Ministarstva financija Sjedinjenih Američkih Država, rekao je Kurti, misleći na Milana Radojičića i Zvonka Veselinovića. Ali Kosovo je sada demokratska zemlja, oni mogu da urade vrlo malo. Oni su frustrirani jer naša privreda, iako nas ne priznaju kao državu, cvjeta, rekao je Kurti. I dodao da Srbija ima 48 baza oko Kosova i protesti nisu bili spontani, već ih je organizirao Beograd uz podršku Rusije, rekao je Kurti. O odlukama Vlade Republike Kosova, o reciprocitetu, dokumentima i o nelegalnim registarskim tablicama neće se raspravljati na sastanku premijera Kosova Albina Kurtija i srbijanskog predsjednika Vučića 18. augusta u Briselu, potvrdio je glasnogovornik Vlade Kosova Preparim Kruezija. Odluke o reciprocitetu su odluke institucija Kosova, predviđene ranijim briselskim sporazumima, te ne mogu biti tema prestojećih razgovora u Briselu, saopštio je glasnogovornik Vlade Preparim Kruezija. Demokratska partija Kosova i Alijansa za budućnost Kosova su uvjereni da vlada nije u koordinaciji sa međunarodnim partnerima uspostavila reciprocitet za registarske tablice i lične karte sa Srbijom. Ove dvije stranke traže od izvršne vlasti postizanje sporazuma, posebno sa Sjedinjenim Američkim Državama, ali ne zanemarujući Evropsku uniju, koja je planirala sastanak Kurtija i Vučića za posljednju sedmicu u julu, koji nije održan na zahtjev Srbije. Odluka o odlaganju mjera reciprociteta za identifikacione dokumente i zamjenu registarskih tablica donesena je nakon napetosti blokade puteva na sjeveru. Kosovo je uspjelo da identifikuje oko 30 slučajeva kada je Srbija vodila kampanju o povlačenju priznanja nezavisnosti različitih zemalja, ali bezuspješno, izjavio je zamjenik ministra vanjskih poslova Krešnik Ahmeti, koji je demantovao izjave srbijanskih zvaničnika da se priznavanje nezavisnosti povlači sa Kosova, zaključujući kako se radi o apsurdnim reakcijama koje dolaze nakon prirodnog djelovanja države Kosovo da postane dio međunarodnih organizacija. Nakon što je ministar unutrašnjih poslova Kosova Dželjal Svećila izvijestio da je ruska novinarka Darija Aslamova proglašena personom non grata na Kosovu i da je se zabranio ulazak u našu zemlju na 5 godina, pojašnjavajući da svako ko sa određenim ciljevima ili direktivama krši ili pokušava da destabilizuje našu zemlju, suočit će se bez sumnje sa snagom zakona Republike Kosovo. Ruska novinarka Darija Aslamova uhapšena je na sjeveru Kosova i da su mnoge zemlje dokazale da se bavila špijunažom za ruske vojne obaveštenje službe i da je djelovala pod maskom novinara. Ista je učestvovala i u borbama u Ukrajini tako što je vodila propagandu o ruskoj invaziji na Ukrajinu, dodao je ministar Svećlja. O hapšenju ruske novinarke pisao i američki analitičar i stručnjak za balkanska pitanja Janus Bugajski, koji kaže da je Kosovo na prvoj liniji fronta protiv ruskog imperializma, dok je Srbija na prvoj liniji fronta ruskog imperializma.
Njegov komentar slijedi komentar Daniela Smita, stručnjaka za međunarodne odnose i sigurnosnu politiku u Ukrajini i na Zapadnom Balkanu, koji je naveo da je ruski špijun iz ruske vojne službe priveden na Kosovu samo sedmicu dana nakon što su barikade postavile srpske kriminalne grupe na sjeveru i napale policiju Kosova. Situacija na sjeveru zemlje juče je bila mirna, ali stanovnici izražavaju zabrinutost nakon napada koji se dogodio u subotu na pripadnike policije Kosova koji su patrolirali jezerom Gazivode. U graničnu tačku u Brnjaku posjetio ministar unutrašnjih poslova Đelja Svečlja, koji je rekao da uprko svim izazovima policijski službenici uspješno ispunjavaju svoje dužnosti. Ministarstvo zdravlja je prema podacima Nacionalnog instituta za javno zdravlje Kosova saopštilo da je registriran 331 novi slučaj zaraze koronavirusom od ukupno testiranih 1125 uzoraka. U posljednja 24 sata od posljedica koronavirusa preminule su dvije osobe. Danas je izliječeno 918 pacijenata, a trenutno je na Kosovu aktivno 7399 slučajeva koronavirusa. Tokom prethodnog dana niko se nije vakcinisao protiv COVID-19. U petak je počelo 21. izdanje Dokufesta, međunarodnog festivala dokumentarnog i kratkometražnog filma. I ove godine grad na Bistrici je otvorio svoja vrata ljubiteljima umjetnosti uz snažno pitanje kako preživjeti. Dokufest je u petak uveče uključio projektore. Festival mjeri puls opstanka u turbulentnim vremenima, ali sam sebi postavlja ovo pitanje, a za to postoji razlog. Vatra ljubavi bio je jedan od prvih filmova u osmodnevnom filmskom maratonu, a tema filma dolazi kao upozorenje, jer je sam ovaj film, ali i preko 250 drugih u programu, dokazuju moć kinematografske umjetnosti u borbi za opstanak. Dokufest je otvoren pozivom za podizanje svijesti o zaštitu prirode. Kako preživjeti, to nije bila samo tema o opstanku protiv klimatskih uslova, rata, nasilja, fašizma i za postojanje. Postavilo se i pitanje opstanka festivala uz podršku institucija. Pored filmova održavaju se mnogobrojne izložbe, među kojima je i Doku Expo, autorke Shukrije Rama, koja je promovisala svoju izložbu na 120 eksponata, odnosno na plastičnim tanjirima koji simbolizuju temu država svijet. Ovaj festival promoviše između ostalo knjige, muziku, debate o ljudskim pravima i mnoga druga aktuelna pitanja. Život prije godinu dana vratio se na ulice Prizrena, gdje se sada održavaju projekcije filmova Međunarodnog festivala dokumentarnog i kratkometražnog filma. Publika je zauzela svoje mjesta do kulisa iza kojih se krije tema 21. izdanja festivala Kako preživjeti. Dokufest ide svojim tokom, a ova godina ga rangira kao renominirani filmski festival za europske filmske nagrade u dvije kategorije, kratkometražni i dokumentarni film. I dalje bukte požari diljem regije, a slična je situacija u južnom dijelu Europe. Požar u Konjicu je još aktivan, u Neumu potrebna je pomoć iz zraka, a na Hvaru je stradala jedna osoba. Jutro se izbio požar u smjeru Prepratnice, koja se također nalazi na jugu Bosne i Hercegovine, te za gašenje je potreban angažman helikoptera oružanih snaga BiH. Zbog požara je proglašeno stanje prirodne nesreće u Neumu, jer je pretrpljena ogromna šteta koja će se tek zbrajati. Primjera radi, u požaru su uništeni brojni maslinici, a jedna osoba je poginjala u požaru na jadranskom otoku Hvaru, štiteći svoju imovinu. Gori gusta borova šuma i nema informacija o ugroženim objektima, a gašenje otežava jak vjetar. Svi su potreseni, jednostavno svi potreseni, nikad ne može vjerovati. Jel? Dakle, to je užasno. Sve je dobro dok se ne dogodi ljudska tragedija. I kompleks je opožaren, kuće su spašene, zahvaljujući vatrogascima i mještanima i gostima. I od svude ljudi bilo. Je, nema. Tu su vatrogasci oko kuća. Došlo je do kuća, sreća da nije išlo dalje. Dignute su sve snage sa operativnog područja Hvar. Gori gusta bora šuma, u trenutku je zaprijetilo kućama u mjestu Vrbanj. Također su dignuta tri kanadera, te dodatno još jedan Firebus na terenu, 15 vozila, 55 vatrogasaca. Nažalost, došlo je do jednog smrtnog slučaja, osobe koja je išla spašavati radni stroj.
Na mjestu nesreće biće obavljen uviđaj radi utvrđivanja svih činjenica i okolnosti saopćeno iz policije. Danas se obilježava godišnjica rođenja Alije Izetbegovića, prvog predsjednika predsjedništva međunarodno priznate Republike Bosne i Hercegovine i vrhovnog komandanta Armije Republike Bosne i Hercegovine tokom agresije na BiH u periodu od 1992. do 1995. godine. Alija Izetbegović je rođen 8. augusta 1925. godine u Bosanskom Šamcu. Pod sumnjom da ima udjela u temeljenju islamskog časopisa Mudžahid, kao i zbog pripadnosti organizacije Mladi muslimani, 1946. godine je uhapšen i osuđen na 3 godine zatvora. Nakon završetka pravnog fakulteta radi kao savjetnik za više jugoslovenske firme, a 70. godine piše islamsku deklaraciju opću raspravu o politici islamu. Upravo ta studija biće često uzimana kao dokaz o Izetbegovićevoj političkoj naklonjenosti islamskog fundamentalizmu. Zbog islamske deklaracije na političkom procesu 1983. godine optužen je zajedno sa 12 muslimanskih intelektualaca za planiranje stvaranja islamske države i osuđen na 14 godina zatvora. 1990. godine Izetbegović sa nekolicinom političara osniva stranku demokratske akcije SDA, koja na izborima iste godine pobjeđuje. Tokom rata od 1992. do 1995. godine Izetbegović je pokušavao održati dobre veze i sa Istokom i sa Zapadom, bi izuzetno cijenjen političkim krugovima kao primjer tolerantnog i mudrog političara. Odluku o povlačenju iz političkog života donio je 2000. godine. 3 godine poslije, 19. oktobra, ali Izetbegović je umro, a sahranjen je na Šehetskom mezarju Kovači u Sarajevu. Kineska vojska najavila je nove vojne vježbe u moru i zračnom prostoru oko Tajvana dan nakon zakazanog završetka najvećih vježbi do sada. Vježbe kineske vojske oko Tajvana održane su u znak protesta protiv prošlosedmične posjete predsjednice Zastupničkog doma Američkog kongresa Nancy Pelosi. Istočna vojna komanda Kine saopštila da će provesti zajedničke vježbe sa fokusom na operacije s mora, potvrđujući strahove analitičara i diplomata da će Peking nastaviti vršiti pritisak na odbranu Tajvana. Posjeta Nancy Pelosi Tajvanu razvijesnila je Kinu, koja otok smatra svojim, te su odgovorili probnim lansiranjem balističkih projektila iznad Tajpeja, kao i odustajanjem od nekih razgovora sa Vašingtonom. Sinoć postignu dogovor o prekidu vatre između Izraela i islamskog džihada je ispoštovan tokom noći. Međutim, na snazi su i dalje ograničenje za stanovništvo i straha od novih sukoba. Vođa palestinskog islamskog džihada Ziad Nakaleh je rekao da će oni poštovati prekid vatre ukoliko se Izrael bude držao onoga što su se dogovorili preko egipatskog predsjednika. No ukoliko nešto bude prekršeno, spremni su nastaviti s napadima. Izraelske odbrambene snage u narednim satima ponovo procjenjuju sigurnosnu situaciju za stanovnike područja u blizini pojasa Gaze. Uprkos prekidu vatre, ograničenje za stanovništvo ostaju na snazi. To znači da će škole ostati zatvorene, okupljanja će ostati zabranjena, a stanovnici moraju ostati u blizini skloništa od bombi. Za ostatak sjevernog dijela Gaze i dio regije ograničenja su nešto slabija, no ostaju najmanje do 18 sati. Na Kosovu sutra pad temperatura uz naoblake i kišu. Prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta Kosova, temperature će se kretati od minimalnih 18 do maksimalnih 28 stupnjeva Celzijusa. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve u današnjim vijestima informativnoj emisiji na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Ugodan ostatak dana uz program naše televizije.